Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Tokom prošle godine odbornici Skupštine opštine Milići su zasjedali 6 puta, a program rada predviđen za 2023. u potpunosti je realizovan. Predsjednik lokalnog parlamenta Predrag Sušić kaže da je osim redovnih održana svečana sjednica Skupštine opštine povodom 31. marta dana opštine Milići. Ja generalno mogu da budem zadovoljan prvenstveno i gospodom odbornicima koji su stvarno imali velikog strpljenja, imali su adekvatnu razmjenu mišljenja i u suštini na kraju je isplivala ta neka zajednička kohezija kada su u pitanju odluke koje smo mi donosili na području opštine Milići prvenstveno bila za korist građana, nikako za neku drugu materijalnu, nematerijalnu korist. Pri Skupštini opštine Milići funkcioniše 14 radnih tijela koja čine 8 komisija, 2 odbora, 3 savjeta i kolegijum Skupštine. Sušić navodi da članovi radnih tijela zasjedaju po potrebi. Zasjedale su komisije koje su generalno imale potrebu ili generalno kada je u pitanju izrada nekih strategija generalno za neku granu ili branšu, tada su učestvovale ili jednostavno po potrebi, ako jednostavno rad skupštine treba da sama odluči da li treba ta komisija zasjeda ili ne zasjeda, tako i funkcionisale, tako i radile. Kad su u pitanju komisije oko nekih imenovanja i ostalih stvari, to se generalno radilo redovno, imaju svoju usklađenu proceduru kako to ide komisija od 5 članova, i jednostavno mogu da kažem da sam zadovoljan i da ćemo u narednom radu, to jest nastaviti kontinuitet tog rada, da jednostavno kada su u pitanju opština Milići i njeni građani, sve odluke koje donesu budu generalno preispitane, dobro izdiskutovane i da jednostavno sve što je potrebno našim građanima i sve ono što treba da utiče na bolji život na području opštine Milići bude adekvatno razmotreno, izglasano i predočeno našim građanima. Kada je pitanje o etičkom ponašanju odbornika, nije zasjedala komisija, nije bilo problema? Nije nikakvih problema, stvarno mogu da kažem generalno da smo u ovoj godini zadovoljni tim. Pitanju ponašanja, njihov etički kodeks koji su potpisali svi prije početka njihovih samih mandata, ispoštovali i jednostavno, Bože moj, nekad može da se desi malo neka žustija rasprava, ali to je sasvim normalno, jer to su, što rekli ljudi, političari, odbornici koji nekad nekim stavama se svojim ne slažu, ali sve je to u nekim granicama normalno išlo, da jednostavno nije bilo potrebe za nekim po poslovniku predočenim opomenama ili kažnjavanima da se izrekne. I mislim da, još jednom ponavljam, da su stvarno odbornici Skupštine opštine Milići ovu godinu, proteklu godinu, 2023. godinu, bili jako korektni, efikasni i, što je jako bitno, da su učestvovali u razmatranjima o samih odluka koje se tiču opštine Milići. Skupština opštine Milići broji 19 odbornika. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.